Niški osnovci, njih stotinak iz više škola, bit će deo žirija za izbor nagrade mlade publike Evropske filmske akademije. Oni će istovremeno sa svojim vršnjacima u Briselu, Berlinu, Beču, Pragu i još 31 gradom gledati nominovane filmove i glasati za svoje favorite. U pauzama između projekcije filmova mladi će imati mogućnost da razgovaraju o samim filmovima, a na kraju dana će glasati i odluka žirija u Srbiji, de facto žiri čine oko stotinak mladih osnovaca iz Niša, saopštiti glasove i koji je film po mišljenju Srbije dobija nagradu, odnosno predložen za nagradu Evropske filmske akademije. U konkurenciji su tri filma, dva dugometražna igrana i jedan dokumentarni. Svi filmovi su već učestvovali na prestižnim evropskim filmskim festivalima i prate tematiku mladih. Film Valer, recimo, učestvovao na Berlinalu, jednom od najvažnijih svetskih filmskih festivala. Devojčica u letu je italijansko-švajcarski film i govori o jednoj 11-godišnjoj devojčici čija majka boluje od depresije, a čiji je životni san da ode u Rim. Pošto njeni roditelji ne mogu da udovolje njenoj želji, ona će naći načina da ostvari ovaj svoj san. Manifestaciju je podržala i gradska opština Medijana. Opština Medijana je videla manifestaciju kao jedna dobra kulturna zabava mladih ljudi i ona svuda učestvuje gde su u pitanju deca u tom razdoblju, tako da opština Medijana je uzela aktivno učešće u organizaciji i pomoći za ovaj festival, odnosno za Slobodnu zonu Junior. Nagrada mlade publike Evropske filmske akademije organizuje se pod pokroviteljstvom Filmskog centra Srbije u okviru programa Slobodna zona Junior, a uz podršku lokalnih partnera Odbora za ljudska prava Niš, Niškog kulturnog centra i bioskopa Cineplex Niš. Proglašenje pobednika i dodela nagrada održat će se u ranim večernjim satima, a moći će da se uživo prati putem live streama.